الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Čovjek ima različite neprijatelje na ovoj zemlji. Ima neprijatelje kako od ljudi, tako od džina. I uzvišeni Allah azzawajal spominje u časnoj knjizi da je učinio svojim poslanicima da imaju neprijatelje od ljudi i od džina. Pa kaže uzvišeni Allah: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنْسِ وَالْجِنِ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. I tako smo učinili svakom poslaniku neprijatelje od ljudi i od džina, šejtane od ljudi i od džina. Znači, postoje neprijatelji čovjeku od ljudi i od džina i oni su šejtani, jer su nepokornici. Jer džini koji su nepokornici, oni su šejtani i ljudi koji su nepokornici, u pravom smislu riječi nepokornici gospodaru, oni su šejtani. Pa su oni neprijatelji mu'minima, pravim vjernicima. Jedan od najopasnijih čovjekovih neprijatelja jeste Iblis, koji slovi kao otac šejtana, kako kažu islamski učenjaci. A njegovo neprijateljstvo prema čovjeku je staro. Ono je vezano još za vrijeme kada je šejtan odbio da učini seđdu Ademu alejhiselam nakon što mu je to uzvišeni Allah naredio. Pa se uzoholio, pa se uzvišeni Allah na njega nasrdio i protjerao ga iz dženneta. Međutim, pakosnik se tada još zakleo da će čovjeku biti otvoreni neprijatelji. Kale fe bi izzetike le ugvijennehum eđme'in ila ibadake minhumul muhlasin. I reče, tako mi veličine tvoje. Kaže, ja ću ih odvoditi s pravog puta sve, osim iskrenih tvojih robova. Ima jedna skupina kojoj neće šejtan moći nauditi, međutim, generalno, šejtan će biti znači neprijatelj ljudskom rodu i on će ih odvoditi, jel, i on će ih odvoditi sa pravoga puta. Pa je ova bitka, znači i ovo neprijateljstvo između čovjeka i šejtana staro. I ta bitka ostaće dok god čovjek boravi na ovoj, dok god boravi na ovoj zemlji. Taj neprijateljski odnos šejtana prema čovjeku počinje onoga momenta kada čovjek dođe na ovaj svijet, kada se rodi. Kako došlo u hadisu Ebu Hurajre, koga bilježe Buhari i Muslim i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kada se rodi dijete, kaže, šejtan ga podbode. Šejtan podbode to novorođenče i kaže, ono zaplače. Osim Isa, alejhiselam, i njegove majke. To nije sa njima učinio. Potom je Ebu Hurajre rekao, kaže, ako hoćete, čitajte ajet u kome je uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "A wa inni u'izuha bike wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim." Kaže, ja njoj tražim utočište i njenom potomstvu kod tebe od prokletog šejtana. Pa šejtan znači nije mogao nauditi, jeli nije se desilo to podbadanje Isau alejhiselam i Marijemi alejhiselam, jer je tražio ili tražili su, jeli, utočište za Marijemu i njeno potomstvo. I došlo je u hadisu koga bilježi imam Muslim u svome sahihu također, od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, plač djeteta biva kada se rodi zbog šejtanskog podbadanja. Šejtan ga podbode. Kao da mu već tada šejtan kaže, slušaj me, sine Ademov, od ovoga momenta, pa dok ti je duša u tijelu, ja te ne ostavljam na miru. Znači, objavljujemo rat još kao bebi, kao, jel tako, novorođenčetu, objavljujemo već rat i objavljujemo već svoje neprijateljstvo. Pa kada je šejtan odbio da se pokori uzvišenom Allahu azzawajal i da učini seždu Ademu, protjeran je, znači, iz dženneta, uzvišen je Allah sa njega nasrdio,
kaže uzvišeni Allah, fahruđ minha fe inneka rađim, o inne alejke la'neti ila jomid din. Kaže, izlazi iz njega, iz dženneta, ti si proklet. Ti si. I kaže, na tebe je moje prokletstvo do dana sudnjega. Međutim, pakosnik je želio, kao da je želio da poveća svoju propast, pa je kazao, gospodar moj, kaže, ostavi me do dana dok ne budu proživljeni. Kale, anzirni ila jeumi yub'asun. Kale, inneke minel munzarin. Kaže, daj mi roka do vremena dok ne budu proživljeni. Kaže, dati je rok. Imaš vrijeme dok ne budu proživljeni, a onda ćeš završiti ti i tvoje vojske, ili završće u džehennemu. Pa je, i kaže uzvišeni Allah azzawajal, navodeći riječ Iblisa, kaže, kale fe bima agvojteni le aqodanne lehum siratak al mustaqim. Thumme le atijennehum min bejni ejdihim o min halfihim. Wa an ejmanihim wa an šemailihim. Wa la teđidu ekserahum šakiri. Kaže, zato što si ti odredio, kaže, da ja u zabludi budem. Pravda se nesretnik Allahovim kaderom. A nije se htio pokoriti. Mogao se pokoriti kao što se meleki pokorili. A on je bio džina. Ali se nije pokorio. Kaže, kunem ti se da ću ih, kaže, iz pravog puta odvoditi. Da ću ih na pravom putu presretati. Da ću im prilaziti iz prijeda, iz traga, iz desna, iz lijeva. I kaže, ustanovit ćeš, vidjet ćeš da, kaže, većina njih neće biti tebi zahvalna. Jer kada je uzvišeni Allah stvorio šejtana, kada je uzvišeni Allah azza wa stvorio Adema, ali selam, prije što je udahnuo dušu u njega, šejtan je kružio oko Adema i vidio je da je Adem šupelj iznutra. I znao je, zaključio nesretnik, da Adem neće moći vladati sobom. Je tako, svojom dušom, svojim protivima. Čovjek uvijek tu ima problema, uvijek ima nekakvih prepreka da vlada svojom dušom. Pa je šejtan, znači, znao da će moći, zavoditi veliki dio, jeli, da će moći zavesti veliki dio ljudi, jeli, s pravog puta. Kale zheb, femen tebi ake minhum, fe inne džehenneme džezaukum džezaen meufura, o stefziz menistepate minhum bi sautik, o eđlib alejhim bi hajlike o ređlike, وَشَارِكُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَلَوْلَادِ وَعِدْهُمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا. Uzvišen je Allah nakon što je rekao šeitan tako, evo zbog ovoga koga si ga iznad mene odlikovao misleći na Adema, jeli, ako me ostaviš, kaže, do danja sudnjega, kaže, sigurno ja ću ih s pravog puta zavoditi, osim mali broj njih, sa njihovim potomstvom ću zagospodariti, tako dalje, kaže uzvišen je Allah, odlazi. Odlazi, kaže, onima koji se budu za tobom poveli, imaš to što si tražio, bit ćeš ostavljen do dana proživljenja. Ali oni koji se povedu za tobom, kaže, sigurno ću s tobom i sa njima džehennem napuniti, to će vam biti prava kazna. I kaže, zavodi svojim glasom koga možeš i potjeraj, kaže, na njih svoju konjicu i svoju pješadiju i kaže, budi mortak u njihovim mecima i u njihovoj djeci i daj im obećanja, a šeitan samo obmanjuje. Nemaju, znači, šejtanska obećanja nemaju nikakvu vrijednost, nego samo su to, znači, to su samo obmane. Pa je ovdje nesretnik, on je objavio rat čovjeku i čvrsto, znači, odlučio da ostaje iskušenje čovjeku do sudnjega dana. Tako da šejtanove vesvese, njegova pozivanja ljudi, njegova odvraćanja ljudi sa pravog puta su to su veliki problemi za ljudski rod, osim iskrenih Allahovi robova, kako kaže uzvišeni Allah azza wa dželle. Naravno, šeitan je, on je definisao čovjeka. Pa je rekao, kaže uzvišeni Allah azza wa dželle, وَلَكَدْ سَدَّكَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَتَّبَعُهُ إِلَّا فَرِيكًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Kaže i šeitan je, on se uvjerio da je o njima imao ispravno mišljenje. I koji se za njim se kaže poveli, a većina ljudi, osim nekolicina vjernika. Oma ekstaru nasi, voleu harstabim minin. Većina ljudi neće koliko se god trudio vjerovati.
Pa šejtan je imao ispravno mišljenje o čovjeku, da će se većina ljudi povesti za njim, osim jedne nekolicine ili manjine, jel tako, ljudskog roda, koji će biti iskreni i koji se neće povesti za šejtanom. Naravno, šejtan će uspjeti odvoditi i vjernika i navesti ga ponekad i na grijeh i tako dalje. Međutim, vjernik se pokaje i vjernik ne ustrajava u grijehu i vjernik traži utočište od šejtana i od njegovog zla. Tako da je šejtan, znači, svojim neprijateljstvom, svojim stavom prema čovjeku, pokazao da mu je otvoreni neprijatelj. Kako uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, innehu lekum aduun mubin. On je vama otvoreni neprijatelj. Nikada vam on dobro neće željeti. Pa je nakon toga, što je šejtan tako odbio da pokori se gospodaru Azzawajal iz zavisti prema Ademu, smatrajući da on bolji od Adema, zato što on navodno stvoren od, da je stvoren od vatre, a Adem od zemlje, a navodno po njegovoj logici vatra je bolja od zemlje, što je svakako pogrešno. Uzvišeni Allah kaže, kale hbitu ba'dukum li ba'dina du, valekum fil ardi mustakarun, mometaun ila hin, kaže, izlazite. Izlazite iz dženeta, kaže, jedni drugima ćete biti neprijatelji i na zemlji ćete, kaže, boraviti do roka određenog. Znači, mi smo do roka, do smrti, znači, jeli, smrti, do smrti čovjek boravi i dok ne bude tako nakon toga, dok ne bude nastupio kijametski dan, kada će ljudi polagati tako račun pred svojim gospodarom Tebarake Oteal. Pa šeitan zavodi čovjeka s pravog puta. Šeitan je opasan u svojim zavođenjima. Zato što on koristi različite metode. On se ne služi jednom metodom i ljudi su upoznali njegovu metodu i znaju način kako pristupa i lahko otkriju da se radi o šetanskoj spletci. Međutim, šetan koristi različite metode. Pa ponekad ti uljepšati batil, nešto što je zabranjeno, što je ružno, uljepšati ga, učiniti ga lijepim, predstavi ga dobrim. Ponekad laže, ponekad vara, ponekad ima mogućnost da dođe do nekakvih informacija koje čovjek ne zna. Pa se obistini onako kako on rekao. Pa misli da on zna nešto od gajba i da posjeduje nekakvu posebnu moć i tako dalje. I obmane znači čovjeka i onda čovjek se može pokoriti znači šejtanu i može znači pasti pod njegov utjecaj. Naravno, prilazi šejtana čovjeku su različiti. Prilazi mu u različitim vremenima i na različite načine. A cilj svega toga jeste da odvrati čovjeka od Allahovog puta, iako sami pristup možda ne djelovao takav, ali konačni njegov cilj kome on stremi i kome teži, jeste znači da odvrati čovjeka od Allahovog puta. Pa recimo od vremena kada čovjeku posebno prilazi, kada mu je bitno da priđe čovjeku, jeste vrijeme namaza. Tog ibadeta koji je temelj čovjekove vjere, ono za što će čovjek biti prvo pitan na sudnjem danu i od čega ovisi njegov uspjeh i daljni obračun, namaz. Pa prilazi čovjeku, znači, u namazu. Došlo u hadisu koga je zabilježio imam Buhari u svome sahihu, da iše radijallahu ta'ala anha, da je kazala, kaže, upitala sam Allahovog poslanika, sallallahu alaihi vseleme, kaže, o okretanju čovjeka u namazu. Jer tako, ima ljudi, klanjaju pa u namazu lijevo, desno, okreće se, gleda i tako dalje. Kaže, pitao sam ga o tom okretanju u namazu. Pa je rekao, kaže, to je ono što šejtan uspije ugrabiti od namaza roba. Čovjek klanja, to je udio šejtanov u čovjekovom namazu. Da on nešto uzme za sebe. Dio koji njemu pripada. A to je znači da se čovjek okreće, jel lijevo i desno, i on nastoji, jel tako, svakako, jel da se čovjek okreće, jer okretanjem lijevo ili desno čovjek, jel tako, svakako umanjuje vrijednost svog namaza, jel čini pogrdna, jel tako, djela, i okreće se od pravca kible, a ne bi se trebao okretati mimo toga, i kada čovjek stane da klanja, on je okrenut prema svome gospodaru i treba znači gledati da upotpuni svoj namaz na najbolji način, bez znači okretanja i bez činjenja bilo čega što će mu njegovu koncentraciju znači odvoditi u namazu. I došlo je u hadisu koga su zabilježili imam Buharija i također imam Muslim. Od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik, ali sam nekao, kaže, kada se zauči ezan, kaže, šeitan pobjegne pustajući vjetrove. Bježi, znači, u takvom jednom stanju i halu opisan da bježi iz razloga što jednostavno, smeta mu ezan, jer je ezan poziv,
hajale salah, hajale felah, poziv na spas. Pa on pobjegne. Pa kada se prestane učiti ezan, on se ponovo vrati u džamiju. Pa kada se zauči kamet, pobjegne. Pa kada se završi kamet, on se ponovo vrati. Jer tada ljudi staju tako. Tada staje se u namaz, staje se u safove i on tada prilazi, dolazi čovjeku, klanjaču i kaže mu sjeti se toga i sjeti se toga. Sjeti se toga i sjeti se toga. Pa se čovjek kaže sjeti nečega, na om mu padne nešto što mu nikad ne bi na om palo mimo namaza. Pa mu došaptava, kaže tako da čovjek više ne zna koliko je rekiata klanjao. Ne zna je li klanjao tri ili četiri rekiata. Dođe joj. Pa kaže poslanik, ali sam kada se to tako desi, kaže neka na kraju namaza, znači dok sjedi, neka kaže učini dvije sežde, neka učini sehvi seždu. Naravno, sehvi sežda ima svoje posebne propise i tako dalje. Uglavnom, nastoji čovjeku poremet da ne zna. I koliko puta nam se desi da klanjamo i završimo namaz i samo kažemo da Allah bude na pomoći. Ne znam ni šta sam učio, ni koliko sam rekiata klanjao, ni ništa. Čovjek, to je sve šejtansko. Jer šeitan će čovjeka podsjećati. I zato ima pravilo nekako koje se spominju ga pojedinci, kažu kada čovjek nešto zaboravi, gdje je ostavio i tako dalje, želi se nečega sjetiti, neka stane na namaz, neka klanja i sjetit će se. Jel? Nema o tome dokaza, koliko znam, posebnog da čovjek tako treba raditi. Niti da je to sunnet, ni da je poslanik zel tako radio. Međutim, vezano je za ovaj hadis. Zato što ti kad staneš u namaz da klanjaš, šeitan šta god da ti kaže i šta god da te podsjeti od onoga što je tebi korisno, a da te odvede od namaza, njemu je to draže nego da ti sklanjaš namaz i da se ne sjetiš nikada nečega što se zaboravio. Jer on želi da pokvari tebi tvoju vjeru. A to je njemu osnovni cilj, da ti pokvari znači tvoju vjeru i da te odvede jeli, sa pravoga puta. Pa kaže poslanik, ali sve kad se to desi, neka čovjek učini dvije sežde, jel tako, jel šeitan prezire sežde i šeitan znači on je taj koji koga jeli, sežde srde. I jeli, kada čovjek učini jel tako srđdu tilaveta, on pobjegne plačući, jel tako, pomjeri se u stranu, plače i kaže, sinu Adamovu naređen da učini srđdu, učinio, pa mu pripada džennet, a meni je naređena srđda i ja sam odbio, pa mi pripada, jeli, kaže on, pa mu pripada vatra. I došlo je u hadisu, koga bilježe također imam Buharija i Muslim. Od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, a da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kada neko stupi u namaz, kaže, dođe mu šeitan i zbunjuje ga. Da budemo jasni, šeitan neće ostaviti nikoga na miru. Da neko ne bi mislio, ja se pripremio lijepo za namaz, odmoran sam, naspavan i tako dalje, zbog čega mi dolaze te misli, da nisam opsihren, da ne, šeitan te neće ostaviti na miru. Šeitan nije ostavio našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u namazu, u miru. Došao je sa jel tako, ugarkom da ometa poslanika sa osrme. Znači, ometa će nas definitivno. Međutim, mi imamo kako da se borimo protiv toga. Kaže poslanik sa osrme, ome hadisu je Buhurire, koga bilježi Buhari Muslim, kaže kada neko dođe, kada stane u namaz, kaže šeitan mu dođe i zbunjuje ga u namazu. Dok ga dovede, kaže u dilemu da ne zna koliko je rekiata klanjao. Kaže kada se nekome desi to tako nešto, kaže, neka stane u namaz, kaže, i neka klanja, jel, kaže, dok još sjedi na zadnjem sjedinu, kaže, neka učini dvije sežde. Pa na takav način, znači, čovjek će popraviti tu dil, ima, naravno, sežda ima svoje posebne propise, ponekad, jel tako, čovjek imamo običnu sumnju, imamo kada je čovjek negdje na sredini, pa ne zna da li su tri ili četiri, pa će onda računati manje i tako dalje. Uglavnom, cilj je kazati ovdje da šeitan nastoji čovjeka poremetiti u njegovom namazu, dekoncentrisati tako da čovjek ne zna, jel tako, da je čovjek imao namaza koliko je bio u namazu. Bila to petina, šestina, sedmina, osmina, devetina, imao namaza ono što je prisutno namazu. Pa što šeitan više čovjeka odvodi od namaza i što ga više uspije udaljiti od namaza, njemu je to draže, ali tako i on je postigao svoj cilj. I došlo je također u hadisu koga je zabilježio imam Ebu Davude Sidžistani i također imam Ibn Hibban al-Busti sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Enesa ibn Malika da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, zbijte vaše safove i poravnajte vaše vratove. Znači da budemo u jednoj liniji. Jer je vidio poslanik, ali čovjeka koji je stao u namaz i isturio je malo prsa svoje napolje.
Pa ga je poslanik sa osrem gurnuo nazad i kaže mu le tu se unne sufufekum eu le juhalifenna Allahu bejne uđuhikum. Ili ćete, kaže, poravnavati vaše safove, ili će, kaže, Allah razjediniti vaša lica, vaša srca. Ostaće razjedinjena. I nije daleko kazati da je danas, da su naša srca daleka jedna od drugih i da je ummet razjedinjen između ostalog zbog neporavnanja safova. Jer je to poslanik sam spomenuo u vjerodostojnom hadisu. Nije možda osnovni razlog i glavni, ali ima udjela u toj pocijepanosti i razjedinjenosti ummeta. Kaže poslanik sa osnovom ome hadisu, ne sebno malika, kaže poravnajte safove, poravnajte vaše bratove, znači da budu tijela ravna, i kaže zbijte safove, kaže tako mi, kaže onoga u čiji ruci je moja duša, kaže ja vidim šeitana, kaže kako hoda između tih praznina kao mala crna ovca. Prolazi kroz praznine u safovima. A šeitan, jel tako, nama je naređeno da, jeli, pohvalno je lijepo, ako je neki učenjaka, kod izrazite manjine, čak vađib da se uzme pregrada u namazu, sutra, prema kojoj čovjek klanja, tako i došla je naredba od poslanika, sa u vezi s tim, jel tako, u hadisu Ebu Sejd al-Hudrija i drugi ashaba, da se stane, znači da se stane, kaže da šeitan, u jednom hadisu kaže da šeitan ne presjecati namaz. Pa čak i kada nema nikoga u sobi, čovjek treba stati blizu zida, blizu, ne znam, nečega što ga štiti u namazu, tako da mu šeitan ne presjeca namaz. Kaže, je šeitan koristi te praznine i prolazi, znači, kroz safove. Dok prolazi kroz safove, znači, nije to namaz onaj koji se traži od šerijatskih obaveznika. I šeitan će odmah imati udjela, imaće udjela u takvom namazu. I došlo u hadisu Osmana ibn Bil'asa, radijallahu anhu, da je rekao, kaže, jedne prilike sam se poželio Allahom poslaniku, sam se rekao, Allahom poslaniče, kaže, ja, kaže, kada stanem u namaz, kaže, šeitan mi se miješa, kaže, u moje učenje. I ometa me. Pa je rekao poslanik, sam se kaže, to je šeitan koji se zove Hinzeb. Hinzeb se zove taj šeitan koji je, to mu je zadaća, da dođe i da ometa čovjeka u namazu. Kaže, kada, kaže, to čovjek kosti, kaže, neka na lijevu stranu pljucne tri puta, simbolično, i kaže neka zatraži utočište od Allaha. Kaže Osman radijallahu ta'ala anhu, kaže Osman ibn Bil'as, kaže pa sam tako postupio, kaže pa je otišlo od mene ono što me jeli što me snalazilo. Znači pokorio se je naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i odmah je bio, znači bio je riješen, jeli bio je riješen lišen tog jeli tog problema. Pa šejtan ne ostavlja čovjeka na miru, a najdraži mu je čovjek dok je u namazu, da mu pokvari namaz. Namaz ako uspije pokvariti, uspije će mu pokvariti nakon toga i njegova druga djela ili u najmanju ruku manjiti njegovu vrijednost. Isto tako od puteva šejtanskih, njegovih metoda kojima pokušava čovjeka odvesti sa pravog puta, jeste da učini čovjeka tromim, teškim, lijenim. Zato je naš poslanik, on se stražio utočište kod Allaha od lijenosti. Jer lijenost je, kako kažu, jeli, najgora bolest. Možda nije najgora, ali jeste sigurno jedna opasna bolest. Da je čovjek trom i da je neproduktivan, da mu život prolazi on ništa. Niti je napredovao u svome dunjaluku, niti je napredovao u svome ahiretu. Iako je napredak u ahiretu svakako bolji i preći, ali ne smeta napredovati po pitanju dunjaluka. Međutim, on ni tamo ni imamo. Je li tako? To nije dobro. Ta tromost nije dobra. A ona može biti od šeitana lako. I zato je šeitanu drago kada čovjek pokaže simptome tromosti. Umora, simptome nemara, gafleta i tako dalje. Došao hadis koga bilježe Buharija i Muslim u svojim hadijskim zbirkama od Ebu Hurere radijallahu ta'ala. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, zijevanje od šeitana. Kaže, kada se nekom zijeva, neka se suzdrži koliko može. Znači, neka pritisne vilice koliko može da ne zijeva. Kaže, jer kaže, kada on zijeva i kada otvori usta i kada kaže ha, jeli, kada otvori usta, kaže, šeitan se smije. To je šeitanu drago. Ti si uradio šeitanu ugodno djelo, jel tako, tim jeli, smijanjem. I došlo u drugom hadisu, koga isto bliže Buhari Muslim Ebu Hurere, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, u istinu, kaže, Allah voli kihanje, a prezire zijevanje. Kada neko kaže od vas, kihne i zahvali Allahu, kaže alhamdulillah, koga god kaže čuje, treba kazati irhamukallah. Znači, mi sjedimo u društvu, jedan je čovjek kihnuo i rekao alhamdulillah,
Svako ko sjedi, treba mu kazati erhamuke Allah. Ne samo jedan, kao što je po pitanju namaza. Recimo, imamo pitanje namaza, pitanje selama. Znači, kada grupa, čovjek prolazi pored grupe i kaže selamu alaikum, da jedan odgovori alaikum selam, to je dovoljno. Ovdje, kada je u pitanju dova muslimanu, ne. Svi će kazati erhamuke Allah. Tako je došlo, kaže, svi koji ga čuju, neka kažu erhamuke Allah. Allah se smilovao. A kaže, što se tiče ovoga, što se tiče, kaže, zijevanja, ono je, kaže, od šeitana. Pa kaže, kada se nekom od vas počne zijevati, kaže, neka to spriječi koliko može, neka suzbije koliko može zijevanje, kaže, jer kada se ževa, jer kada zijeva, kaže, šeitan iza njega se, jeli, iza njega se smije. Putevi šeitanski kojim nastoji, jel tako, da učini čovjeka tromim, da ga učini teškim i tako dalje, da učini ga jednostavno neproduktivnim. Isto tako od šeitanskih spletki kojima odvodi čovjeka od pokornosti Allahu ili od uzimanja dobrih dijela i velikih nagrada, jeste to da čovjeka, da ga čini uvijek pospanim, da čovjek teži, jel tako, kasnu i tako dalje. Kako je došlo u hadisu, koga bilježi imam Tirmizi, bilježi ga također imam Ebu Davud, bilježi ga ibn Mađe i drugi, od Abdullah ibn Amr ibn Asa sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik, ali se rekao, kaže, dvije vrline neće i, kaže, čovjek prakticirati, a da neće ući u džennet. Dvije vrline, dva postupka. Kaže, oni su jednostavni, ti postupci da se praktikuju, a, kaže, malo je ljudi koji ih čine. Kaže da poslije svakog namaza, kaže, 10 puta subhanallah, 10 puta alhamdulillah i 10 puta Allahu ekber. Naravno, potpunije je kazati 33 puta svaki ovaj zikr, međutim, da se kaže i po 10 puta, to je ponekad sunnet, jer je i tako činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A sunnet koji je došao na različite načine, po ispravnom mišljenju, treba praktikovati ponekad ovako, ponekad ovako, radi očuvanja sunneta i da čovjek bude od onih koji su praktikovali sunnet u potpunosti. Kaže, to je 30 puta. 5 namaza, to je 150 puta. A to se čovjeku broji kao 1500. Jer dobro djelo vredi za 10 puta. Tako. I kaže da čovjek prije spavanja kaže 100 puta subhanallah, alhamdulillah i Allahu ekber. Kako da kaže 100 puta? Znači kaže 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah i 34 puta Allahu ekber. Kaže, to je 100 puta. I vamo imamo 150. To je 250. To se broji kao 2500. Kaže poslanik sa ashabima, kaže, može li neko od vas uraditi 2500 loših dijela? Nema. Koliko može dobrih uraditi? Pogledajte taj omjer da bude. Pa su kazala ashabi, Allahu poslaniče, ako su tako velike nagrade za to dijelo, pa što onda ne činimo mi to? Što ljudi to ne čine? Pa kaže poslanik, govori tada bolest, govori razlog zbog čega ljudi to ne čine. Kaže sallallahu alejhi ve selleme, kaže kada čovjek, kaže, bude u namazu, kaže, dođe mu šejtan, kaže, i ha, podsjeća ga. Ja tako, bez svese i tako, sjeti se ovoga, sjeti se onoga, i tako, kaže, dok čovjek završi namaz i ode od, je li tako, smjesta namaza, a zaboravi taj zikr, nikako ga, znači ne ostavlja ga šejtan, ne samo da ga ne ostane u namazu, nego čak i taj zikr ne moli da ga izgovori posle namaza. Jer je to njemu zaštita od tog istog šeitana. I kaže, a kada dođe da spava, kaže, šeitan mu kaže, prije nego što taj zikr prouči, kaže, šeitan ga podstiče na san da sane i uspavljuje ga, kaže, dok ne uspava ga i on zaboravi na taj zikr, ne izgovori ga. Znači, šeitan nastoji sve što je od dobra, da, pa čak u nekim slučajevima može čovjeka nagovoriti da čini dobro djelo, da bi ostavio bolje. Nemoj činiti bolje, učini dobro. Od dva dobra učini ono za što imaš manju nagradu. Jer ko šetana je pravilo, daj šta daš. Daj bilo šta. Nemoj samo da bude potpuno. Neka bude krnjavo, neka bude manje vrijedno, kako god, ali nešto da uzme, on je zadovoljan, a najzadovoljniji je tako kad čovjeka odvoji od njegove, kad čovjeka odvoji od njegove vjere u potpunosti. I došlo je u hadisu Ebu Hurere, radijallahu ta'ala anhu, koga bilježe Buharija i Muslim. Da je poslanik, kaže, kada čovjek zaspe, kaže, šeitan mu zaveže
na potiljku njegovu.